Na šestoj brdskoj trci Lopare 2018. 30 učesnika iz Republike Srpske, BiH i Srbije su se nadmetali za najbolje vrijeme na stazi. Mi kao jedan od pokrovitelja opštine Lopare smo zadovoljni što se ovaj sportski događaj kod nas održava i potrudit ćemo se da sljedeće godine još neke stvari poboljšamo, a to je prije svega pristup publike stazi sa bezbjednih strana. Evo, ove godine je to bolje nego ranije, a imamo neke planove za ulaganje, za neke tribine za sljedeću godinu, jer očekujemo da će ovo već prerasti jedan tradicionalan sportski događaj. Mi smo ove godine uložili dodatne napore kako bi obezbijedili da se trka odvija nesmetano i bezbjedno u skladu sa svim pravilima koje važi za jednu međunarodnu trku. Ja sa svoje strane i preduzeće koje predstavljam dajem uvijek sve od sebe u pomaganju svih događaja i ovakvih i svih drugih koji imaju smisla i koji predstavljaju dio društvene odgovornosti nas kao preduzeće. Nadamo se da ćemo sljedeću trku sljedeće godine organizovati ovdje na nivou centralno europske zone. To vam je, da prevedem, dio europskog šampionata i kasnije se to spaja s ovim drugim. Uglavnom, od tada ćemo imati vozače koji će samovoljno dolaziti ovdje. Ne moramo da im obezbeđujemo nešto kao što smo ove godine obezbedili po prvi put nagrade novčane. 10 godina ih nema u BiH šampionatu. Staza u Tobutu duga je 3150 metara kao i prethodnih godina, ali je sada rekonstruisana i mnogo je kvalitetnija. Staza je prilično dobra. Ima par mjesta koje treba da se pripazimo svi i to je to. U suštini sve je dobro. Staza je zahtevna, nije nimalo naivna i lepo nam je ovdje. Mada smo mi sa relija, mi vozimo reliji, brdske trke ne preferiramo, ali smo došli da pomognemo, da učestvujemo, da nas ima više. Puno je bolja odnosu na prošlu godinu. Prošlu godinu je bilo klizavo i bilo je krbavo, međutim urađena je super, super iskrpljeno, tako da se može voziti. Ovo je prvi put što učestvujem. Veoma zahtjevna, brza staza i malo je uska. Organizator trke je Feromont Sport iz Bijeljine, a pokrovitelji opštine Lopare, rudnik i termoelektrana Ugljevik i javno preduzeće Putevi Republike Srpske.